Od ponedjeljka 21. oktobra Prvomajska ulica u Novom Pazaru bit će zatvorena za saobraćaj zbog sanacije slivničke rešetke kišne kanalizacije na raskrsnici ove i ulice Veljka Vlahovića, saopšteno je iz lokalne samouprave. Saobraćaj će biti zatvoren 20 dana, a odvijeće se alternativnim putnim pravcima u skladu sa saobraćajnim projektom i postavljenom vertikalnom saobraćajnom signalizacijom. Izvođač radova je javno preduzeće za uređivanje građevinskog zemljišta Novi Pazar, koje je u obavezi da vodi računa da se prilikom prolaska teretnih vozila ne nanese šteta susednim objektima, kao i drugim učesnicima u saobraćaju, a koje će snositi odgovornost ukoliko nastane šteta. Iz lokalne samouprave su zamolili građane da budu strpljivi dok se izvode navedeni radovi i da poštuju saobraćajnu signalizaciju, a sve u cilju kvalitetnijeg rada i poštovanja roka za završetak radova. Sanacija kišne kanalizacije na pomenutoj raskrsnici rađena je i prije 4 godine kada je sanirana stara čaršija, odnosno ulice Gradska, Višegradska, Veljka Vlahovića i Prvomajska do centra grada. Prenosi Radio 100+.